Smatramo neophodnim da Skupština grada održi vanrednu sjednicu u vezi sa ovim pitanjem i da gradonačelnik odbornicima, građanima i javnosti u Novom Pazaru podnese izvještaj i pruži informacije o preduzetim mjerama i razlozima nepreventivnog djelovanja, što je dovelo do ugrožavanja sigurnosti građana i tragičnih posljedica. Pod dva, traži se od gradonačelnika Nihada Biševca da zbog objektivne odgovornosti u pogledu ugroženosti građana Novog Pazara, njihovih života i imovine, hitno podnese ostavku i mandat gradonačelnika vrati Skupštini grada i građanima Novog Pazara. Gradonačelnik Novog Pazara, shodno svojim zakonom, utvrđenim pravima i obavezima, najodgovorniji je za stanje opšte sigurnosti građana i uslove življenja.